Parlamentarna većina u federaciji ne postoji. Potvrdilo je to i glasanje u federalnom parlamentu o zakonu o suzbijanju korupcije koji nije dobio podršku. Protiv su glasala oba HDZ-a, SBB, dok je klub Stranke demokratske akcije bio podijeljen. Neki su bili suzdržani, a neki protiv. Rasprava je trajala više od 4 sata i na momente je bila žestoka. Uglavnom na relaciji SBB-SDP. Za zakon o suzbijanju korupcije glasalo je 38 zastupnika, 25 ih je bilo protiva, 12 suzdržanih. Oni koji su podržali su SDP, Stranka za BiH, Boljitak, HSP i DNZ. Premijer razočaran i uvjeren da pojedini zastupnici nisu ni pročitali zakon u konačnici. U Vrhovnom sudu mogu biti mirni, neće imati dodatnog posla. U tužilaštvu mogu biti mirni, mogu da nastave da ništa ne rade u federalnom tužilaštvu. Kriminalci mogu biti mirni. Zastupnici SBB-a smatraju da s ovim zakonom derogira državni sistem, dupliraju institucije, oduzimaju nadležnosti, te da državno tužilaštvo dobro radi svoj posao. Tako je i počela rasprava. Barem dok je u toku ta aktivnost oko strukturiranog dijaloga, mišljenja smo da se ovakvi slični zakoni ne bi trebali prihvatati i usvajati. Činjenica je da i predsjednik kluba SBB-a, a i sam SBB u novoj parlamentarnoj većini podržava ove zakone. Zato mi nije jasno, izgleda su se presabrali ili prebrojali u svojim redovima, pa sad malo drugčije kalkulišu. Ne pravite zakon da bi se borili protiv korupcije. Mi imamo zakon na državnom nivou, se jasno borimo protiv korupcije. Ovo je zakon koji će sutra štititi ljude koji dovode ovu situaciju i to se jasno vidi. Ustamujiću je replicirao kolega iz kluba. Zamjeram svom mladom kolegi koji je prihvatio ulogu ovog bloka ostrašenosti, što ga je ponijelo. Mlađahan je pa je ponijela ga emocije nisu na strani svih onih osim SDP-a i Stranke za BiH. Prvo ja bih voljela dakle, da se mi vratimo na priču o zakonima, a da zanemarimo malo priču SDP-a ili bilo koga drugoga. I u tom smislu je moja replika gospodinu Jusufoviću. Koji je dodatno postavio pitanje SDP-u. Zašto vam sada ne odgovaraju stavovi međunarodne zajednice kada se zna da ste vi njena mezimčad i uz čiju podršku ste postavljeni na vlast? Upravo na stavove međunarodnih predstavnika VSTV-a, tužilaštva struke generalno, najviše su se zastupnici pozivali. Sad nam ta ista Evropska unija kaže da potrebno je donijeti te zakone, ali ovako kako ste vi krenuli da je donesete, u sadržaju i formi koju nudite parlamentu, uz naglašenu žurbu, ne slažemo se da donesete takve zakone. Ne možemo vjerovati bar klubu HDZ-a Bosne i Hercegovine u jasne i čiste namjere vlade koja na ovakav način funkcionira, vlade koja državnim udarom došla u fotelje. Ima li jedan član iz zakona o suzbijanju korupcije i kriminala da ga je neko osporio danas? Jedan jedini član. Ako neko ima, evo da čujemo da li je bio. Dakle, ni jedan jedini član niko nije osporio. Ali osporena je mogućnost odlaska na pauzu prije glasanja. Tražio ju je Jasenko Selimović, predsjedavajući kluba SDP-a, što mu nije dozvolio Škaljić. Završili smo pretres. Ja samo pitam, je li vi poštujete poslovnik ili ne? Tražim pauzu pola sata prije glasanja. Da vidim, digne ruke koji za pauzu. Nema ko da diže ruku, predsjedavajući, imam pravo poslovnički pauzu. Na pauzu se otišlo tek nakon glasanja, jer je prije toga Škaljić pozvao predsjednike klubova i saopćio da je stajalište većine glasati o zakonu, pa je zaključak premijera. Jučer smo pričali o tome da ova vlada kad dođe u parlament ne zna od koga može očekivati podršku ili ne može.